Manifestacija Dani kraljice Jelene, koja je tokom posljednje decenije postala deo kulturne tradicije Raške, bit će ove godine održana od 26. do 28. maja pod pokroviteljstvom opštine Raška, organizaciji Centra za kulturu, obrazovanje i informisanje, sestrinstva manastira Gradac i turističke organizacije. Niz višednevnih kulturno-umetničkih događaja koji se tom prilikom odvijaju u Raški u porti manastira Gradac nazvan je po njegovoj ktitorki, svetoj kraljici Jeleni, koja je značajno doprinela razvoju srpske srednjovekovne kulture. Manifestacija će početi u petak 26. maja svečanim otvaranjem izložbe slika Konaci i konačišta autora Dragana Bartule. Lirska atmosfera slika na kojima dominiraju motivi pravoslavnih manastira i crkava, figure monaha i ćirilični natpisi na pravi način će uvesti posetioce u sadržajni program manifestacije. Izložba će biti otvorena u 19 sati i 30 minuta u galeriji Centra za kulturu Gradac. Zatim sledi promocija knjige Srbija 1217. Nastanak kraljevine profesora Siniše Mišića i Radivoja Radića, koji će tom prilikom govoriti o ulozi i značaju kraljice Jelene i njenih sinova u ovom periodu srpske istorije. Na kraju večeri muzički duo Lira Svete Ksenije, koji čine sveštenik Nikola Petrović na gitari i Dajana Petrović vokal, izvodit će autorsku duhovnu muziku sa uspehom primljenu na tribinama i poetskim večerima širom Srbije. 27. maja u porti manastira Gradac od 12 do 15 sati slikar tekstila Marija Vukosavljević predstavit će lepote drevnog umeća veza. Program se nastavlja u Domu kulture. Dečiji vrtić Veselo djetinjstvo izvešće plesnu tačku srednjovekovni ples osmišljenu kroz kreativno upoznavanje dece sa tradicijom svoga kraja. Sledi predstava Sami u kući u režiji Mine Aleksić, koja kroz popularne muzičke numere i prijemčive dramske dijaloge uspeva da zainteresuje i edukuje mladu publiku. U večernjim časovima profesor Predrag Dragutinović sa veroučiteljima Tatjanom Dragutinović i Milinkom Milićevićem podiće tribinu pod nazivom U početku beše smisao, Jevanđelje u 21. veku. S ciljem da na savremen, dijaloški način prezentuju značaj novozavetnih tekstova, dalekih od nas po vremenu nastanka, a bliskih i dragocenih po sadržaju i poruci koju prenose već 20 vekova. Nastavak večeri ulepšat će pojanje okteta bogoslovije Svetog Jovana Zlatoustog iz Kragujevca. Inače, liturgija je u nedelju od 9 sati u manastiru Gradac. Posljednjeg dana u porti manastira od 12 do 15 časova planiran je umetnički program studenata Fakulteta umetnosti iz Prištine. Likovni odsek će u okviru radionice Ornamenti prikazati radove nastale povodom međunarodnog naučnog skupa tradicionalno i savremeno umetnosti. Muzički odsek će se predstaviti izvođačkim programom za koji su učesnici više puta nagrađivani na republičkim i međunarodnim takmičenjima, a u toku dramskog nastupa bit će izvedena molitva i žitija kraljice Jelene. Istog dana u nedelju planirana je izložba pod nazivom Gastronomija Raškog kraja. Za kraj manifestacije od 20 sati u Domu kulture sledi pozorišni komad Vladimira Đurđevića Savršen kroj, u kome maestralna gluma Slobodana Bode Ninkovića i Dragana Petrovića Peleta podstiče gledaoce ove komične farse da kroz osmeh tragaju za najdubljim značenjima. Organizatori Dana kraljice Jelene pozivaju sve zainteresovane s nadom da će iz godine u godinu ova manifestacija davati svoje plodove u srpskoj prosveti i kulturi.